Veliko mi je zadovoljstvo danas biti u Splitu i izraziti čvrstu potporu Zoranu Đogašu, kandidatu za gradonačelnika grada Splita, isto tako njegovoj zamjenici i zamjeniku. Došao sam ovdje iz razloga što želim uputiti jasnu poruku da smatramo da je gospodin Đogaš izvrstan kandidat za gradonačelnika grada Splita, da iza njega stoji cijela stranačka organizacija Hrvatske demokratske zajednice. Zato su ovdje sa mnom danas i predsjednik gradskog odbora grada Splita, županijske organizacije Splitsko-dalmatinske županije, tu je i župan Boban, tu su i naši saborski zastupnici. Bilo je dosta priča oko toga da stranka ne stoji iza našeg kandidata, međutim to nije točno i vidjet ćete u idućim danima do izbora 10.7. koliko snažno će Hrvatska demokratska zajednica podržati kandidata Đogaša. Isto tako vjerujem da će i građani grada Splita prepoznati tu manipulativnu kampanju kandidata Puljka u kojoj on kontinuirano pokušava stvoriti dojam da je Hrvatska demokratska zajednica izazvala ove izbore. Do ovih izbora je došlo zbog disfunkcionalnosti njegovog tima, njegove ekipe, i ta disfunkcionalnost je nešto što ih prati od početka, a pratit će ih i u budućnosti, bili oni na vlasti, u oporbi ili bilo gdje drugdje. Sad vam je bio Puljak, šta on nije napravio nešto bolje? Ne, ja vas pitam da Splićani, očito su, Splićani su vas očito kaznili na ovim izborima jer se jasno ne želite distancirati od gospodina Keruba. Nisu nas još Splićani kaznili, ovo je bio prvi krug. Ima prvi krug i drugi krug, rekao sam, bilo je situacija, sjećam se nedavno u Omišu, naš kandidat 49.8 protiv 16% pa je završilo pobjedu protiv. Polako, vidimo mi taktiku i strategiju Puljka i njegovih zagovornika, demotivirati birače Zorana Đogaša, demotivirati birače HDZ-a, ne bude to prošlo. I čitavoj vladi zapravo Republike Hrvatske koja iskazuje potporu, to je veliki podstrek nama, našem timu za lokalne izbore ovdje u Splitu. Ja moram reći da smo u našem ugodnom razgovoru prošli dosta toga što ste već čuli i iskomunicirali smo to. Ja bih se možda osvrnuo još na jedan dio koji bi trebali jasno ljudima reći. Hvala Bogu da je na vlasti sada HDZ, da imamo evo otvaranje Pelješkog mosta, da imamo ulazak u Hrvatske u eurozonu i Schengen, da imamo najveća sredstva iz europskih fondova do sad na raspolaganju, 25 milijardi eura, jučer ste čuli o jednoj tranši koja je upravo došla. I ono što treba istaknuti posebno, dakle, kroz ovu krizu brodimo jako dobro i korona krizu i globalnu krizu i treba istaknuti da je tu na čelu tog resora još jedna nestranačka osoba, ministar Marić. I sve zasluge za ovu situaciju kako brodimo idu njemu i čitavoj vladi na čelu sa gospodinom Plenkovićem. Zamislite da je neko drugi bio u ovoj kriznoj situaciji na čelu vlade, nikad veći kreditni rejting. Dakle, to uljeva sve u čitavu ovu sliku optimizam. I ono što je rekao predsjednik Sabora, dakle, gradovi u susjedstvu, Zadar, Dubrovnik, posebice Šibenik, svugdje na čelu HDZ i svi brode puno bolje nego što to Split radi. Dakle, Šibenik, svaka mu čast, Šibenik je postao primjer. Dakle, mi ovdje zaista imamo jednu potpunu zamjenu teza koja se događa već duže vremena. Imamo ljude koji su pričali, koji pričaju već, 11-12 predizbornih kampanja u zadnjih 10 godina i kojima je priča sve. A onda kad počnete raditi, onda dolazimo u probleme. Ups, sad bi trebalo raditi. Možda je bolje da opet počnemo malo pričati, onda idemo izazvati nove izbore, kad u ljeto idemo namjerno izazvati izbore da bi prikrili svoju nesposobnost i da bismo rasturili lijevu opciju. I to se nagovješćivalo i to sam ukazivao i ja i neki drugi. Ali evo, stranke poput Možemo i Pametno nisu se snašle i one su pojedene, zbrisane.